U utorak 9. aprila 2019. godine u periodu 12 do 14 časova na gradskom stadionu u Požarevcu u organizaciji Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije u saradnji sa ženskim fudbalskim klubom Požarevac održat će se selektivna utakmica u ženskom fudbalu za devojčice rođene 2004. i 2005. godine sa učešćem ženskih klubova sa područja Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, ali i devojčice koje nastupaju za muške pionirske fudbalske ekipe u redovnom takmičenju. Ženski fudbalski klub Požarevac na ovoj utakmici učestvovaće sa 4 svoje fudbalerke pomenutih generacija među 40 koje učestvuju na ovoj utakmici.